i sve korov. Teško bi mogao da se popnem na prugu. Ovaj voz čeka. Neka da Bog da poveze cisterni. Šta dalje tamo gde su? I krenuo. U nedelju 25. Ali gdje isto korova, ovdje se ne može. Tamo ima još jedna cisterna. Još jedna dizelica. Gospodine, ne možete dalje da idete. Molim? Zamolit ću vas da napustite ovo područje, ovo područje koje obezbeđujemo zbog centra. Odmah, dečko, odmah idemo.